Za 20 penzionera sa teritorije opštine Stara Pazova obezbeđene su penzionerske kartice čija bi namena trebala da bude poput beogradskih senior kartica kojima će zaslužni građani širom zemlje moći ostvariti brojne popuste. Bilo gde da pazariš, dobijaš popust. Olakšat će sigurno, je li ovako uz ček? Uvek su me pitali, a sad me više i ne pitaju u amanu. Doneseš karticu i sad ne moraš tražiti tamo neko rješenje ili neke čekove. Mi koji dobivamo preko banke, ni ne dobijemo čekove. Znači, sad imamo karticu. Troškovi specijalističkih pregleda u domovima zdravlja, kupovina pojedinih lekova ili medicinskih pomagala, naočara za vid ili smeštaja u domove za stare, za penzionere sa teritorije opštine Stara Pazova, mogli bi biti umanjeni. Imaoci tih kartica će u nekom naknadnom periodu u saradnji sa društveno odgovornim lokalnim samoupravama, društveno odgovornim preduzećima i tako dalje, institucijama, moći da omoguće određene benefite nosiocima, odnosno vlasnicima tih kartica. Ušteda bi se mogla ostvariti i prilikom kupovine robe u pojedinim marketima ili pak ako se odluče za kupovinu sportske ili kompjuterske opreme, tako bi manje novca izdvajali i penzioneri koji žele da putuju ili obave tehnički pregled svog vozila. Gde tačno i za koliko će pomenuti troškovi biti umanjeni, zavisi od preduzeća i pojedinaca koji se uključe u ovaj projekat. U maju mesecu, ističu nadležni, kartica će biti u rukama 11.500 penzionera, koliko ih je na teritoriji ove sremske opštine.